18-godišnji Uroš Đerić iz Loznice pre nešto više od 3 godine saznao je da boluje od dijabetesa. Jedan je od 14 učesnika 6-dnevnog međunarodnog kampa za lidere u dijabetesu koji se održava u Staroj Pazovi. To sam shvatio ozbiljno i kao nešto što moram da prihvatim kao deo mene i da moram sa tim da živim od tog trenutka. Kako su roditelji prihvatili sve to? Roditelji su jako, su me jako podržavali, oni su jako ozbiljno shvatili tu ulogu kao da će oni koegzistirati sa mnom što se tiče dijabetesa, kao da oni indirektno imaju dijabetes. Tokom 6 dana mlade osobe sa dijabetesom imaju edukativna predavanja o fizičkoj aktivnosti, a akcenat je dati na brojanju ugljenih hidrata, doziranju insulina, komplikacijama dijabetesa i drugim temama. Bavljenje emocijama, bavljenje našim osjećanjima, bavljenje nekom motivacijom i nekim porukama je za ovakvu stvar jako važno. Pored toga imamo i predavanja o tome šta su motivacija i liderstvo, kakav je aktivizam mladih u inostranstvu. Ideja kampa je da se kroz interaktivne radionice polaznici nauče šta znači biti lider na polju dijabetesa, spoznaju te kvalitete u sebi i nakon kampa prenesu svoja znanja i na ostale osobe sa dijabetesom. Poražavajuća činjenica jeste da od 750.000 ljudi koji žive u Srbiji sa dijabetesom, više od pola njih je zapravo neregistrovano, needukovano i čak i nedijagnostikovano, te stoga osnaživanje mladih ljudi, dakle koji znaju dosta o dijabetesu i koji mogu to svoje znanje da prenesu, jeste jako značajno. Organizator međunarodnog kampa za mlade lidere u dijabetesu koji se u Staroj Pazovi održava od 4. do 9. decembra je Dijabetološki savez Srbije, a ovogodišnji kamp okupio je buduće mlade lidere iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore.